Zemljoradnička zadruga Kalemar iz Konjuha je jedina aktivna u društvenom vlasništvu, postoji 116 godina. Dobila je specijalni traktor vrednosti oko 3,5 miliona i 8 priključnih mašina vrednosti blizu 9,5 miliona dinara. U pripremi je izgradnje i skladišnog prostora i početak nove proizvodnje koja će rezultirati povećanjem izvoza. Za sada se obnavlja izvoz u Rusku federaciju, a priprema kontingent voćno-loznog sadnog materijala za zapadno tržište. Više o planovima direktor Kalemara Dragan Vulić. Ovih dana završili smo izradu knjigu zaštite. To podrazumeva ceo proces od stavljanja loznih kalemovih sadnica u prporište do okopavanja, hemijske zaštite, freziranja, navodnjavanja. Zašto to pričam? Jer sami ste rekli na početku da imali smo izvoz, dogovoren izvoz od blizu 700.000 kalemova, međutim zbog ove korone, zbog epidemije, samo jedna četvrtina izvežena i u oktobru imamo nove pregovore da završimo ovaj deo ugovora i što je najbitnije, ja se nadam da će i u narednih par godina da vežemo ugovore za narednu proizvodnju, za narednu isporuku. A što je još važnije, verovatno ste čuli da dobili smo i dozvolu za izvoz u zemlje Evropske zajednice, jer mi stvarno naš teren i sve to imamo uslove, imamo kvalitetne sadnice da pokušamo u narednom periodu da sklopimo neke ugovore za izvoz na zapadno tržište. I što je još važnije, taj podatak mnogo je bitan, ovom proizvodnjom na području grada Kruševca i opštine Trstenik se bavi preko 12.000 ljudi. Ova zadruga u 116 godina postojanja oporavlja se nakon teškog perioda u poslovanju kroz koji je prošla i ostala jedina u društvenoj svojini na ovoj teritoriji. Te mašine smo dobili sa zakašnjenjem i deo njih je vrlo malo korišćen jer ta mehanizacija, traktori, 9 priključnih mašina, izvestan broj mehanizacije se koristi u proleće, to je malo zakašnjeno, ali sad radimo na tome, na servisiranju svih ovih ostalih mašina koje će imati upotrebnu vrednost jesenas i sigurno da će imati efekta. Ja sam, da ponovim ponovo priču, pružat ćemo uslugu našim zadrugarima, kooperantima, ostalim domaćinstvima, čak i staračkim domaćinstvima. Zemljoradnička zadruga Kalemar iz Konjuha jedna je od ukupno 58 zadruga iz cele Srbije koja je konkurisala i jedna od dve iz Rasinskog okruga koja je dobila sredstva iz programa nacionalne kampanje 500 zadruga u 500 sela.